Mesna industrija ZP Komerc uspješno posluje na prostoru Bijeljine, ali i distrikta Brčko. Važno je da lokalne zajednice zajednički rade na osnaživanju domaće privrede, istakao je gradonačelnik Brčkog Siniša Milić nakon što je obišao ZP-ove farme tovne junadi koje su smještene na području Brčkog. Sad smo svi, čini se, došli do tog zaključka da jednostavno je privreda nešto čemu treba posvetiti pažnju i mi u distriktu Brčko u značajnoj mjeri preduzimamo aktivnosti na rasterećenju privrede, naravno i poljoprivrednih proizvođača. U toku je izrada jednog registra fiskalnih i parafiskalnih nameta gdje ćemo sagledati sve ona opterećenja za privredu i za poljoprivredu da bismo i kroz taj vid aktivnosti doprinijeli bržem i uspješnijem razvoju poslovnih aktivnosti. Ova firma zapošljava 40-ak ljudi iz Brčkog i naravno da smo zainteresovani da ona i dalje nastavlja da se razvija, ako je moguće, i na prostoru distrikta Brčko. Nakon što je sa kolegom iz Brčkog obišao farme i proizvodne pogone mesne industrije ZP Komerc, gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić izjavio je da je ova kompanija dokaz da se i na ovim prostorima može poslovati na evropskom i svjetskom nivou. Zapošljava veliki broj ljudi i to je vjerovatno najbolja stvar koja se može desiti na ovim prostorima, da zadržimo mlade ljude. Svi ljudi koji ovdje žive, koji rade, oni mogu da žive od svog rada, dobro rade, dobro zarađuju. I pored ovoga, ovih ljudi koji rade u kompaniji ZP Komerc, još jedna bitna komponenta je ovdje se bavi ova kompanija i preradom mesa i mesnih prerađevina i sve ove male kompanije koje mogu da se bave mini farmama, koje mogu da proizvode i svinje i stoku goveda, mogu da predaju ovdje, imaju obezbeđen plasman. Vlasnik kompanije ZP Komerc kao najprioritetnije naveo je rješavanje zakonske regulative i to prije svega ekološkog odlaganja otpada animalnog porijekla, u čemu očekuje podršku nadležnih lokalnih i republičkih institucija. 6 mjeseci je dozvoljeno odlaganje fekalija na zapadu. Kod nas još imamo stare zakone, sad se nešto novo radi, još to nije dokrajčeno, jedni tumače ovako, drugi onako. Svugdje u svijetu animalni otpad se zna kako se rešava, životinski i također. Stajnjak služi da poboljša njive, da imamo bolji proizvod i da jeftinije možemo proizvoditi. Na farmama ZP Komerca godišnje se utovi oko 4.000 junadi i 35.000 svinja i sve se preradi u pogonima ove mesne industrije.